Na području u koje pokriva policijska uprava Zvornik uhapšeno 16 lica i izvršeni pretresi na 23 lokacije u okviru policijske akcije Drina, usmjerene na sprečavanje neovlaštene proizvodnje i prometa opojnih droga i drugih krivičnih djela, saopštio MUP Srpske. Ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač izjavio je da MUP nastavlja borbu protiv organizovanog kriminaliteta sprovodeći opsežne akcije širom Republike, među kojima je i aktuelna u Zvorniku, koja, kako je rekao, u ovom trenutku nije povezana sa prijetnjama nekim funkcionerima u tom gradu ili policijskim službenicima. Jer su kriminalci sa rejtingom takvim, među njima mnogi povratnici, među njima mnogi koji imaju za sebe različite i dugotrajne zatvorske kazne sa raznim izvršenjem krivičnih djela. Svakako da ćemo ih staviti pod kontrolu širom Republike Srpske. On je otkrio da su posljednja hapšenja u Zvorniku povezana sa informacijama dobijenim putem kriptovanih telefona, ali i operativnim radom na terenu. Ali ćemo i proširiti naša saznanja o drugim izvršiocima ili saučesnicima određenih krivičnih djela koje su se desila ili koji su namjeravali da izvedu na teritoriji Republike Srpske, tako da će to sigurno dovesti do sljedećih hapšenja. Naglasio je da MUP nastavlja i borbu protiv najtežih krivičnih djela. Kriminalci moraju da shvate da u Republici Srpskoj se ne isplati baviti kriminalom, jer će policija Republike Srpske prije ili kasnije doći do njih i smjestit ćemo ih tamo gdje im je mjesto, a to je zatvor. Lukač je ocijenio da u Srpskoj nije narušena bezbjednost, te dodao da se policijske akcije sprovode radi povećanja bezbjednosti građana i njihove imovine. Najavio je da će akcije protiv kriminala biti nastavljene.